Baš kao što su i očekivali u omladinskom šahovskom klubu Mladost, ovogodišnji turnir na kojem je učestvovalo oko 170 šahista i šahistkinja nadmašio je prethodni kada je brojnost u pitanju. Pomenimo da su bile zastupljene dvije kategorije, seniori i igrači do 14 godina, a direktor Mladosti Miodrag Prijević zadovoljen je odzivom. To je evocija na neke uspomene kada je Nikšić pravio jedan od najvećih turnira u svijetu te godine. Znači, ponovo se dešava šah u Nikšiću. Posebno je drago što su to sve djeca i zajedno sa seniorskim predstavnicima koji će igrati na turniru. Turnir je otvorio Milutin Đukanović, predsjednik odbora direktora Elektroprivrede Crne Gore. Zaista svima treba da nam je na ponos kad vidimo dječicu, zbog njih svi živimo, ona su naša budućnost, da im damo šansu da u jednom plemenitom nadmetanju, ne znam kako, šak drugčije da nazovem, jer vječita je da to dilema da li je to sport ili nije, ali ima taj svoj takmičarski duh da učite, da napredujete, da budete dobri šahisti, ali pod broj jedan da budete svi dobri đaci. Prvo mjesto u ukupnom plasmanu osvojio je Aleksandar Tomić. Mnogo mi je drago što je ovo turnir koji organizuje moj matični klub Mladost i uvijek je nekako veliko zadovoljstvo biti prvi. Bilo teško kako su bili ostali takmičari, bilo je tu dakle jake konkurencije, rekli bi se, jakih takmičara iz okruženja, iz Rusije. Da, turnir je baš onako međunarodnog karaktera, baš rijetkosti vidjeti ovoliko i mladih ljudi na jednom mjestu i stvarno, ne, odlična konkurencija. Odličan rezultat ostvarili su i ostali takmičari Mladosti. Svakako da sam zadovoljna, pored moje dugogodišnje šahovske karijere, ovo je za mene svakako jedan od najznačajnijih rezultata, jer osvojiti titulu najbolje šahiskinje šahovskog kluba Mladost je zaista impozantan rezultat, samim tim što je šahovski klub Mladost jedan od najjačih klubova, ne samo u Crnoj Gori, već i na Balkanu. Prije svega čestitke za tebe, to je zlato na kraju oko tvog vrata, da li si zadovoljna nastupom na ovom turniru? Da, prezadovoljna sam. Je li bilo teško? Pa jeste, malo. Bilo je jakih igrača, dosta? Jeste, mnogo. Ipak u toj jakoj konkurenciji ti se pokazala kao najbolja? Da. Šta to čeka u narednom periodu? Da li su pred tobom neki novi izazovi, novi turniri? Pa ne znam. U svakom slučaju ti ćeš jedno raditi i nadati se još boljim nastupima, pretpostavljam, na narednim nekim turnirima. Da, mislim da hoću. Pa evo jedan odličan nastup za tebe na ovom turniru, da li si zadovoljan? Ako se ne varam, nagrada za najboljeg omladinca je završila u tvojim rukama. Pa naravno sam zadovoljan, od 9 partija imao sam 6 poena na ovom veoma jakom turniru, čak zadnju partiju sam čak bio dobijen i da sam pobijedio tu partiju čak bi ušao u top 3 nagrađena igrača na ovom turniru, ali ponestalo mi je to malo što bi se ja rekao šahovske sreće da dobijem tu partiju, ali generalno sam zadovoljan ovim turnirom. Želio bih da zahvalim šahovskom klubu Mladost, svom matičnom klubu koji je organizovao ovaj turnir, stvarno je jedan baš dobar turnir i veoma sam zadovoljan što sam bio učesnik ovog turnira. Na kraju, zaključak je da je turnir protekao uspješno. Sve ukupno, znači i sa turnirom, i sa organizacijom, i sa plasmanom možemo da budemo zadovoljni. Dakle, sljedeće godine treba ovo sve, da kažemo, ponoviti ili možda uzeti na još veći nivo. Vi ste sami rekli da se nadate da će ovaj turnir postati tradicionalan. Da, naše očekivanje su da tako i bude, a očekivanje i svih učesnika i možda i sljedećih, da ne samo da bude ovaj turnir tradicionalan, da ih bude što više, da oni imaju šansu da se dokažu, da uče nešto o šahu i tako, i nadam se i da će se tako i desiti. Rekli bi se da su djeca odavde iz Nikšića najveći pobjednici, da kažem, ovog turnira, zato što su imali priliku da igraju sa jakim protivnicima i na kraju da napreduju, što bi se reklo. Pa normalno, najveći pobjednici su na kraju i oni, ovako masovno su učestvovali. Djeca iz Nikšića su uzeli dosta nagrada, što je posebno zadovoljstvo i nas. Tako da ne moramo da mislimo na budućnost šaha u Nikšiću. Posebno mi sviđa što je bilo i dosta djevojčica koje su u konkurenciji i Ruskinja i iz talentovane djece iz Republike Srpske, iz Bosne, iz Hercegovine i Srbije, što su uspjeli da u toj konkurenciji ostvare svoj rezultat i da uzmu medalje. Kažemo i to da je na turniru igrano 9 kola po švajcarskom sistemu, a tempo je bio 10 minuta po igraču uz dodatnih 5 sekundi za svaki potez.